poštovani članovi porodica šehida i poginulih boraca, poštovani ratni vojni invalidi, uvaženi saborci, dobitnici najvećih ratnih priznanja Armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, uvaženi komandanti, generali, poštovani premijeru Bosne i Hercegovine gospodine Zvizdiću, poštovana potpredsjednice Federacije gospođo Mahmutbegović, predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti od općina, kantona, Federacije i države Bosne i Hercegovine, meni je pripala čast da vas u ime Federalnog ministarstva za pitanje boraca, u ime vlade Federacije, poselam i pozdravim. Sretan vam dan Zlatnih Ljiljana Bosne i Hercegovine, dan pobjede nad fašizmom i dan Evrope. Posebno želim da poselam i sve bosanske majke koje su rodile naše bosanske branioce i bosanske šehide, a dozvolite mi da posebno sa ovog mjesta uputim selam i pozdrav majci našeg narodnog heroja Izeta Nanića koja je danas s nama ovdje. Suverenitet i integritet naše jedine domovine Bosne i Hercegovine.
U Bosni i Hercegovini nema mjesta za dalje podjele, nema mjesta za nove oblike fašizma, odbranili smo i od podjela, odbranit ćemo i od bilo kakvog pokušaja dijeljenja ili bilo kakvog drugog napada na njen integritet i suverenitet. Još jednom ponavljamo našu poruku da ova zemlja čija je svaka stopa natopljena šehidskom krvlju podjednako pripada svakom njenom građaninu na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine i to je ključni razlog zbog kojeg je nemoguće bilo kakva podjela države Bosne i Hercegovine. Svima vama želim svako dobro i svaki hajr, neka dragi Bog čuva našu jedinu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Hvala lijepo i zdravi živjeti.